1.7. odnosno 1. jula krećemo, ranije su to bili amateri svome gradu, ali ove godine smo se odlučili da prvo bude koncert, bit će na Omladinskom stadionu, ali još uvijek da ne kažemo ko je, za par dana će se saznati koja grupa je u pitanju. 3. ćemo ovdje na trgu imati zajednički koncert prvog ansambla i folklornog ansambla Ravna Gora iz Australije. Oni su bili pre neku godinu kod nas, vjerovatno se naši sugrađani sećaju. Ove godine su ponovo u Srbiji, izrazili su želju da dođu kod nas i naravno mi smo izašli u susret da zajednički uradimo još jedan koncert. 4. i 5. jula imamo dve dečije predstave ovdje na trgu. Prošle godine smo imali te dečije predstave, znate da je to zaista bilo prepuno dece ovdje na trgu i zaista je bilo interesantno, zbog toga smo se opet odlučili za tako nešto. Od 1. do 10. avgusta kreće tradicionalni mini letni sajam knjiga. 2. i 3. 8. planiramo također još dve predstave za decu. U pitanju su jedna grupa, da kažem, akrobata ili cirkuzanata iz Novog Sada, ne znam kako bih tačno nazvao to. Biće tu i vatre i svile, razne akrobacije na svile i tako dalje. Također, kažem, zbog dece se trudimo da ima što više programa. 3. ili 4. avgusta bi trebalo da bude još jedan koncert, to će biti ovdje na trgu ispred Doma kulture. Od 7. krećemo naravno sa Međunarodnim folklornim festivalom. Ove godine će gosti biti iz Bugarske, Perua, Čilea, Grčke, Moldavije i Poljske, uz naravno naš ansambal. Naravno bioskop će također nekih 7 dana verovatno biti otvoren za sve naše posetioce. Vidjet ćemo ili ćemo pustiti dečiji film ili Zonu Zamfirovu. Još uvijek se nismo odlučili šta će biti. Također, tu negdje sredinom, da kažem, avgusta planiramo još dve dečije predstave i možda se desi da imamo, planirali smo da imamo i koncert klasične muzike, još uvijek nismo dogovorili, ali znači čini mi se da je i ovo sasvim dovoljno za Pirotsko leto, baš što se doma kulture tiče. Dakle, aktivnosti kreću 1. jula, je tako? Tako je. I traju? Pa i traju, traju celo leto. Traju celo leto, znate da tamo 28. slava grada, također ćemo u svemu tome učestvovati aktivno. Kažem, planiramo još jednu ili dve aktivnosti da uradimo osim koncerta klasične muzike, ali još uvijek nismo dogovorili, pa bolje da se čekamo da ne kažemo, a da ne bude posljedno.